أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، draga moja braćo po dinu, dragi vjernici, dozvolite mi da vas u ime Allaha subhanahu wa ta'ala poselamim prije svega našim islamskim pozdravom i pozdravom stanovnika dženneta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A zatim da izrazim svoja najljepša i najdublja vjernička osjećanja što se nalazimo ovdje, što nam je Allah omogućio da se skupimo na ovom mjestu, iako je tijesno, ali nadam se inšallah da to nećemo osjetiti večeras. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ovaj naš skup učini od skupova na koji Allah spušta svoju milost, od skupova koje natkriljuju meleki, od skupova koje Allah spominje u odabranom društvu i od skupova kojima će biti oprošteno i kojima je Allah pripremio nagradu u džennetu. Meni je zaista čast što se večeras nalazim među vama, što gledam ova svijetla vjernička lica i što možemo da se družimo sa Kur'anom i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što možemo da iz tog bostana, iz te predivne bašće, da uzmemo ili da proberemo ono što hoćemo i što smo naumili da govorimo. I to ne može niko osim muslimana, jer niko osim muslimana nema autentičnu Allahovu objavu, niti ima sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je sačuvan, a koji je također objava. Prije nego što pođemo govoriti o ovoj našoj temi koju sam ja pripremio za večeras, ja bih, braćo, spomenuo, dakle, da ne bi ostalo u našim prsima ništa od onoga što smo malo prije vidjeli pred ovom našom predivnom džamiju, pred ovim lijepim zdanjem, pred Allahovom kućom koju muslimani ili koje muslimani grade da bi se u njima Allah spominjao, da bi se u njima ibadet činio, da bi se u njima zbližavala muslimanska srca, a ne razjedinjavala, da bi se u njima dogovarali o svim našim poslovima, o svim našim problemima i da bi na taj način stekli Allahovu milost i Allahovo zadovoljstvo. I da bi poslije svakog izlaska iz te džamije izlazili bolji i jačijeg imana, čvršći i odlučniji da ustrajemo na putu istine. Naime, ja vas u ime Allaha Đalešanu upozorava da ne smije niko u svojoj duši ponijeti nešto loše i misliti nešto loše prema onim našim starim ljudima, muslimanima koji su došli tu da spriječe hajr. Jer oni nisu svjesni da je to hajr. I želim da vas upozorim, dakle, ja zaista u ime Allaha Đalešanu ovo govorim i molim Allaha da tako bude, da budemo iskreni prema gospodaru svjetova. I ovome će biti hajr, inšallah. Ljudi, vjernici će skontat šta su napravili i šta su uradili. Jer šejtanu je najveći cilj da posvađa muslimane, da posije smutnju, da posije nered. Kad on to ostvari, gotovo je, vi se onda gložite, radite što god hoćete, on je svoje postigao. Iblis, kad mu dođe jedan od njegovih vojnika s takvom viješću da je uspio napraviti nered među muslimanima, on ga postavlja odmah pored sebe i povećava mu činove, dostiže stepen generala, jednog od njemu bliski. Dakle, što znači džehl? Bez obzira što ima mnogo muslimana, alhamdulillah, ima vjernika koliko god hoćete, ali ne znaju
istinu u mnogim stvarima. Znaju, znaju Kur'an i Sunnet. Mi muslimani su, klanjaju, poste i daju zekat i tako dalje. Ali zbog smutnje i fitne koja se danas širi zemljom, neke stvari ne razumiju. Ne razumiju. Ovo je čisto nerazumijevanje situacije i stvari, odnosno stanja u kojem mi živimo i situacije u kojoj se nalazimo. I onoga što mi želimo sa ovim postići. Naime, šta znači, kako je opasan i koliko je opasan džehl? Kad je čovjek pobožan, a neznalica. Ne možeš ti kazati, evo vidiš što smo se doradili, i odmah odbacuješ ljude. Ne. Mi ne smijemo odbaciti jednog muslimana. Ma šta nam radio, ma kako nas uvrijedio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nikada nije ljutio zbog sebe. Nikada. Kada su ga ljudi pljuvali, kada su ga smatrali lopovom, kada su ludakom, pjesnikom, protjerali ga, ezijetili ga, ranjavali ga, nikad se nije zbog sebe ljutio. Nikada. Na mušrike, koji su širk činili Allahu dželešanu, u Mekki ga nisu htjeli prihvatiti. U Taifu njegovi rođaci ga nisu htjeli prihvatiti. Nema više, u komšiluku tu nema više jednog mjesta da je mogao da čini dao. Jel? Na prenosi istine Islama. Pa mu Allah šalje meleka brda, jel, i kaže, Allah me je poslao ako hoćeš da sravnim ova brda, da istrušim na ove ljude. Što znači, što te zijete, što su te ranili. Da je neko, ili bilo ko od nas bio, rekao bi, gospodaru, sruši. Sruši, uništi ove nevjernike. Uništi nevjernike. Poslanik milosti, poslanik rahmeta, kaže, ja rab, nemoj uništavati ove ljude. Ja se nadam, inša Allah, da će Allah dželešanuhu, kaže u meleku, iz njihovih kičmi izvesti potomstvo koje će obožavati Allaha dželešanuhu. To je moja zadaća kao poslanika, to je dakle njegova misija bila. I zato je velika ta misija. I zato su poslanici bili istinski uzori, a posebno posljednji Allahom poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, braćo, sjetite se pobožnosti čovjeka kome je došao onaj insan koji je ubio 99 ljudi. A? I pitao je, vidite šta znači pitat. Islamski učenjaci iz ovoga hadisa izvlače hiljade pouka. Mi ćemo samo neke ispomenuti. Čovjek je ubio 99 ljudi. I pita, sreo čovjeka i pita ga, ko će mi kazati za najučenijeg čovjeka? Da ga pitam nešto. Za najučenijeg. I uputili su ga na jednog pobožnjaka, pošto on stalno bio u hramu, u mesčidu, nije bitno gdje. Pobožan je, dakle, oni su kontrali da je on i najpametniji. Non stop, baš da je u mesčidu, nikad ne izlazi iz mesčida. Pa kad je otišao i pitao ga, ima li za mene pokajanja? Ja sam ubio 99 ljudi. Kaj, Bože, saču, nema za tebe pokajanja. Ne. Tebi Allah neće oprostiti nikad. Ovaj čovjek se zaibretio kad vidi, uputili me na najučenijeg čovjeka. Kad on kao najučeniji kaže da za mene nema pokajanja, pa šta će reći ovi drugi koji ne znaju? Tako će on reći isto. Znači, on je najučeniji. E, kad nema pokajanja, ja ću i njega ubiti. Neću ih sa njim završiti. I ubio je i njega. Ja pokajanja, halas, završeno, onda se ovo ubijaje, završi svoju misiju. Nakon toga, kada je ubio tog čovjeka, pazite, zbog čega on rekao nema pokajanja? Takav čovjek koji je pobožan, a neznalica, on sam sebi nameće neke stvari koje nisu propisane u vjeri. On izbjegava mu stehab ono što je dozvoljeno. Ono što je dozvoljeno da bi zaslužio džennet, da bi zaslužio, a da bi Allahu blizak. A kamoli kad mu dođe čovjek, neki koji izbjegava ne strahabe ili koji čini me kruhe, koji je ubio 99 ljudi. Kakva teuba, čovječe, nema za tebe teube. Nakon toga pita opet, ko će me uputiti na najučenijeg čovjeka? Onda su ga uputili na učenog čovjeka koji je također bio pobožan. Pa kad je pitao, ima li teube za mene pokajanja? Ima, kaj, kako nema. Ko ti je rekao da nema teube? Vrata teube su otvorena do sudnjega dana. Do sudnjega dana. Ne može ih niko zatvoriti. I nema pravo niko da ih zatvara. I da izdaje fetvu da ih zatvara. Alhamdulillah. Ovo je znalac. Ovo je čovjek koji zna. I pogledajte, ima razlike. Odmah razlike između učenosti i neukosti.
I zato molimo Allaha da nas sačuva džehla i da izliječi muslimane od tog džehla i da, da nas sve uputi na ono što je za nas najbolje i da poveća našu ljubav prema Allahu i vjeri i da poveća našu ljubav međusobnu jednih prema drugima. A također, i kad je u pitanju i musliman ili nemusliman, jedan učen čovjek, vrijeđa ga jedan džahil, koji je također bio musliman, namjerno ga vrijeđa, ide on, kad je naišao taj učenjak, da bi ga ponizio, govori mu svašta. Pa mu kažu ljudi, vidiš li šta ti govori? Vidiš šta o tebi priča? Zašto mu ne uzvratiš, subhanallah? Ti ništa, ti samo nastavljaš svoj put. Kaže, ljudi, kad vas pas ujede, znači ti vi njega ujesti. Kad pas naiđe, bijesan pas pa te ujede, oči ti njemu zvrat na isti način. Onda si ti koji on. Dakle, ja, pametan čovjek, ne uzvraća na takav način. Ako te ahmak ili džahil uvrijedi, čovjek koji ne zna, dakle, ovo moramo smatrati neznanjem, jednim gestom za koji čovjek smatra da je sigurno to hajr, sigurno dobro. Zbog džehla se islamski ummet podijelio na 73 skupine. Zbog džehla i neznanja prije svega, a također zbog neiskrenosti, ali dakle, jedan od razloga zašto je onaj čovjek rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, budi pravedan Muhammed. Zbog džehla su ustali ljudi protiv muslimani, protiv Ali radijallahu ta'ala anhu, kao halife muslimana i proglasili ga nevjernikom, jel? A za njih poslanik se selem kaže, kad vidite kako oni klanjaju, vi ćete prezret svoj ibadet. Mislit ćete da ste vi munafici koliko oni klanjaju. Kako se posvećuju ibadetu, tu je trag od sežde, stalno su ibadetu, stalno uči Kur'an. Ali će izlaziti iz vjere kao što ona strela izlazi iz lovine. Džehl, neznanje. Pa su došli ljudi da im objasni. Kada je Abdullah ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhuma, ispred Ali radijallahu ta'ala kao halife, došao da im objasni njihove zavude, njihov džehl, 2000 njih se vraća po zastavu Ali radijallahu ta'ala. Dakle, zato nam treba sabr. Treba nam sabur. Treba nam istinska bogobojaznost i razumijevanje. Ovo nije sad radi toga da, eto, da mi malo situaciju smirimo i ništa. Wallahi, vjerniško srce osjeća, mada u onom trenutku kad se zapali vatra, svi hoće da dijele pravdu, svi hoće da budu neko i neko da kada, ja dokad, ja sam u pravu. Nisi u pravu. Allah dželešanu kaj bismo sallam obećava kuću u srednjem dijelu dženneta ili u najgornjem dijelu dženneta, onome ko ostavi svažu makar bio u pravu. Ostavi to, bismillah, evo, možda se pričati o vjeri, u kući, u sobi, na ulici, ne mora sam u džami. Mada je bilo najbolje u džami. Šta fali? Da je došao glavni imam, da dođe muftija, da dođe rezulema, da dođe kogod hoće iz Makedonije, kogod hoće. Ne stidimo se i ne bojimo onoga što pričamo i što govorimo. Ne govorim iz svoje glave. Kada bi govorili iz svoje glave, lupali bi ko Maksim po diviziji. Ali govorimo iz Allahove knjige i sunnata Rasula sallallahu alejhi ve sellem, od onoga što nam je Allah podario, toga znanja koje smo naučili, ni to nismo mi izmislili, to je Allahova objava, nije ničiji monopol, ne može niko s tim upravljati i kazati ovo je moje, ja s tim upravljam, ne, to je Allahova objava. Tebi je hajr ako ti to slijediš, ako si spoznao to, ako to učiš i ako se držiš toga. Samo za tebe je hajr, i na dunjaluku i na ahiretu. Dakle, zbog toga sam želio skrenuti pažnju na ovu. I slobodno, šta fali? Nije samo dovoljno znati istinu. Nije samo dovoljno znati istinu da otići i kazati ljudima, ti si džahil, ti si neznalica, ti ne znaš Kur'an i sunnet, ti si bidadžija, ti si novotar, bježi od mene. Ne, vallahi ne. Onaj ko više zna, on mora više da se bura. Ako više znaš iz Allahove knjige i sunneta Rasula, onda moraš to pokazati svojim ponašanjem. Kao on je džahil, a ti uzračaš isti način kao i on, pa i ti si džahil. Ono si ti džahil. Moraš biti strpljiv u tome i moliti Allaha da uputi ljude. Malo sam rekao, poslanik je, sallallahu alejhi ve sellem, poslanik milosti. Traži ashabi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja Rasulallah, moli, leme sekih nije bilo primio islam. Nije bilo mušrici, napadaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, napadaju davu, napadaju islam muslimane, dakle mušrici. Ovdje se radi o muslimanima.
koji klanjaju baš vaka. I to starim muslimanima. Kaže, moli protiv njih, uputi dovu protiv njih, Allah. Poslije sam digne ruke i kaže, Allah mahdi taqifa. Gospodar, uputi plemen sekif. Uputi plemen sekif. Kaže, ja Rasulullah, što ti to rekli? Rekli smo da proklinješ. Da ih proklinješ, napadaju nas. Poslije sam nastavlja, Allah mahdi taqifa. Gospodar, uputi plemen sekif. Ne slušaj što oni pridnu. Uputi plemen sekif. I Allah je uputio to plemen, svi su primili islam. Svi su primili islam. Lahko je kazat, proklet bio, ti si džahil, ti si ovo, ti si ono, i gotovo, šta onda? Je li nam to zadaća? Naša je zadaća da ljude pozivamo u islam na najljepši mogući način i da im našom praksom, našim djelom dokažemo. Ko će sutra ovdje od ove braće otići u ime Allaha Đalašanu Mederi koji je bio najbučniji, najbučniji, pokucat pa modit hediju. Assalamu alaikum, dragi naš brate, mi nismo željeli ništa loše. Ti si naš brat musliman, mi te poštujem, volimo te ima Allaha Đelešanuhu. Šta je problem? Šta je problem? Ne nego ćemo večeras doći kući i sjest, neću moći zaspat od toga. Reći, i svidio spletkaroša, i svidio munafika, i svidio ovakav je, onakav i tako dalje. Razne nećemo nadjevati. A čovjek nije takav. Čovjek nije takav. Dakle, molim Allaha da popravi naše stanje i da ujedini naša srca oko Kur'ana i sunnata poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, braćo, upravo zbog toga, na početku želim da spomenem, dakle, tu bratsku vezu. Tevhid oko kojeg smo se okupili. Tevhid zbog kojeg je Allah stvorio nebesa i zemlju. Islam, dakle, koji je Allah dželle objavio preko poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u koji su pozivali svi Allahovi poslanici. Tevhid zbog kojeg idemo u džamiju da padamo Allahu na seđdu. Zbog kojeg se proziva muslimanima, dajemo djeci muslimanska imena, klanjamo, postimo, zekadajmo i tako dalje. Veličina tog tevhida se ogleda kroz jedinstvo muslimana i trebalo da se ogleda kroz naše jedinstvo. Nažalost, danas tako nije među muslima, ne samo ovdje, ne samo u Makedoniji, ne samo u Bosni, nego diljem zemaljske kugle, tako nije s muslimanima. Zašto? Jel zato kriv islam? Ne, nego mi smo krenuli leže islamu. Polako se sad ljudi vraćaju islamu i zato treba dosta sabora. Wallahi su nas sakatili i čerečili i ubijali i duhovno i fizički i psihički godinama. I komunisti i četnici i ustaše i ovi i oni, razni dinski dušmani su pokušali da stanu na put ovoj davi, da je spriječe, da muslimane istrijebe, da ih svedu na onu mjeru koja se može trpiti, na broj koji oni mogu trpiti, koji će biti roblje, koji će biti stalno ponižen i potlačen. Međutim, nisu uspjeli, alhamdulillah. Nisu uspjeli. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ Oni spletke pletu, a Allah njima spletke priprema. Allah to bolje zna od njih. Allah to bolje zna od njih. I oni neće uspjeti svojim spletkama. Zatim, dakle, kad je u pitanju veličina ta islama, ona se, rekao sam, treba da se ogleda kroz naše islamsko bratstvo. Allah za muslimane kaže, za vjernike, za one koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže innamal mu'minune ihwatun. Muslimani su braća. Muslimani su istinska braća. Nije spomenuta krvna veza. Nije spomenuta nikakva druga veza. Ni klasa, ni rasa, ni bilo što drugo nije spomenuto. Allah dželle šanuhu je spomenuo kakve veze se broje i na dunjaluku i na ahiretu kod onih koji su spoznali suštinu svoga života. Suštinu stvaranja. Kada je rekao Ja ejuhen nasu inna halaknakum min zekerin wa unsa wa dja'alnakum šu'uban wa qabail ta'arafu. O ljudi, mi vas od jednog čovjeka i jedne žene stvaramo. I na narode i plemene vas dijelimo. Zašto? Da se međusobno upoznajete. Inne ekramekum inda Allahi etkakum. Kod Allaha je najbolji od vas onaj, jel? Koji je dobar Makedonac, dobar Bošnjak, dobar Albanac, Arab, Kurejšija, jel? Onaj koji se najviše Allaha boji. Najbolji od vas onaj koji se najviše Allaha boji. To je mjerilo. To je mjerilo vrijednosti. I što se čovjek više Allaha boji, više će se potvrditi kao istinska ličnost u životu.
i bit će koristan član društva, koristan član svoje zajednice i bit će po dobru spominjan i na ovome i na budućem svijetu, inšalu. Dakle, muslimani su istinska braća. Zatim kaže Allah smo tada, وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضُ. Vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima. يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Zašto su prijatelji? Naređuju dobro, a zabranjuju zlo. Naređuju dobro i zabranjuju zlo. Oni uspostavljaju hajr, uspostavljaju sigurnost u društvu, mir i sreću i donose prosperitet. Ne žele fitnu, ne žele smutnju, nego se bore protiv te smutnje i protiv svih onih koji žele smutnju. Zatim kaže uzvišeni Muhammedur Rasulullah, Muhammed je Allahov poslanik. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammed je Allahov poslanik. Njegovi sljedbenici su šta? Žestoki prema kome? Jedni prema drugima. Žestoki prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Samilosni među sobom. Gdje je samilost među muslimanima danas? Gdje je samilost i sabr? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao sabura i strpljivosti i samilosti prema nevjernicima, prema mušricima. Prema mušricima, mi nemamo jedni prema drugima samilosti. Kada je židov čuo da je mladi židov umire na smrti, na smrtnoj postelji, otišao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ga pozove u islam. Kada je izgovorio šehadet, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao i ovako uzeo bradu svoj kaže, Alhamdulillah, spasio se džehennem. Samilost prema ljudima, toga kod nas nema. Fali to, a Allah nas je opisao tako, to je veličina islama, ako ga istinski razumijemo. Strogi prema nevjernicima, zašto? Ne zato što su oni Srbi, Hrvati, Amerikanci, Englezi, nego zato što ne slijede istinu. To su iskrivili Allahu objavu, što Isa i Selama smatraju Bogom, što Isa i Selama smatraju Božim sinom, što njegovu časnu majku Marijem smatraju majkom Božjom neuzubila. Dakle, zbog toga naša srca moraju prezirati takvu stvar. A moramo se međusobno voljeti i paziti i poštivati i biti samilosni jedni prema drugima. Dakle, Allah dželle šanuhu je to ujedinio naša srca. I kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a svima nama također, وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ. Da si Allah je ujedinio srca njegova, da si ti Muhammede potrošio sve što je na dunjalu, ne bi mogu ujediniti njihova srca. Ne bi mogu ujediniti njihova srca, vallahi, da si ne znam koliko pametan, inteligentan, da si najbogatiji, da ljudima nudiš i srebro i zlato, svo bogatstvo, hoće oni dok ima zlata, bit će jedinstveni, kad ga nestane, on će se razbježati, otiće od tebe. Međutim, niko i istinski ne može ujediniti ljudska srca da se voli na Allaha. Nismo se nikad vidjeli ovdje. Nismo se nikad vidjeli, ali se razumijemo. Wallahi se razumijemo. I naša su srca srodna i bliska. Bliska. Zašto? Zašto? Zato što žive u islamu. Allahova milost je nad nama zbog toga. Zbog toga. I mi nemamo šta jedni drugima kriti ni političit. Ni jedni prema drugima se ponašati ono sa distancije i govoriti. Ne. Mi se odmah razumijemo. Mi se odmah razumijemo, čim se vidimo. Kaže ashab jedan drugom, dvojica ashaba se sreli i poselamili, kaže jedan, znaš što je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada se dvojica muslimana sretnu pa se rukuju, sa njih spadaju grijesi kao suho lišće pod jakim vjetrom. E kako je to lahko? Jednostavno, sretnimo se, poselamo, nema grijeha. Kaže, vallahi, nije lahko. Zar ne znaš da kaže Allah da si ti potrošio sve što na dunjaluku, ne bi ujedinio. Da nismo muslimani, ne bi bilo lahko. Ne bi bilo lahko. Hajde ujedini one koji nisu muslimani. Zbog koga bi večeras došli ovako ovdje? Da trpimo ovu gužu. Nije alhamdulillah gužu. Nije. Zbog šetana ljudi odlaze svaku noć. Gdje im je još možda, ne možda nego sigurno tješnije. Mislim samo na prostor. U dušama im je svakako tijesno. Svakako im je u dušama tijesno. Ali ipak ovo je mladost. Ovo je mladost, alhamdulillah. Omladina najviše. Najviše, koja neće te šajtanluke, ma koji mi nudio, neće jer duša se na tome ne može smiriti. Duša to odbija, duša nije mirna, tijesno u prsima, hoće samo istinu, a istina je samo jedna, nema i hiljadu. Samo jedna istina, to je islam.
To je islam s kojim je došao Resul sallallahu alejhi ve sellem. S islamom se srca rasprostranjuju. S islamom se duše smiruju. U islamu se čovjek lijepo osjeća. Onda mu nije tijesno u vlastitoj koži. Mimo islama, vallahi, ti je tijesno u vlastitoj koži. Da si najbogatiji. Da se predstavljaš najsrećnijim, nisi srećan. Ni u porodici, ni u vlastitom svom životu, ni u komšiluku i niješ ni pokazati kao srećan kroz svoj život. Dakle, u islamu je radost i naša sreća. Naša sreća i naš ponos i dobro i na dunjaluku i na ahiretu. E to je ta veličina islama koju mi treba da osjećamo i taj miris tog velikog dobra i velikog hajra, tog našeg zajedništva i jedinstva moramo širiti i prenositi i on se mora osjetiti u praksi. Ne samo na jeziku, ne samo na jeziku, nego u praksi. Kaže Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anhuma, tako mi Allaha, kada bih stalno postio, stalno kada bih postio i nikada ne bih mrsio, znači na filu kada bih postio, i kada bih stalno klanjao, nikada ne bih spavao, i kada bih sav svoj imetak podijelio na Allahovom putu, a ako ne bih osjećao ljubav prema muslimanima, ništa mi ne bi koristilo ovo. Ništa mi ne bi sad taj moj ibadet koristio. Dakle, to je islam. I tako su ga živjeli ashabi. I nije bilo prepreke među njima. Prepreke među njima nije bilo da poremeti njihove bratske odnose. Došlo je do nesporazuma. Dolazi do nesporazuma. Ali nije došlo do razjedinjavanja tog muslimanskog safa. Jer ashabi su živjeli u najtežem periodu. I s poslanikom sa selem, a posebno posle poslanika sa selem. Jer dunjaluk, braćo, ne može zadesiti muslimane ovaj ummet. Veće je zlo, veći musibet i veće iskušenje od smrti poslanika sa selem, je li tako? Kako su ashabi se očeli kad umru poslanik sa selem? Kad su bili sa njim dok su ga slušali, dok su sa njim činili ibadet, proširili Allahovu vjeru, osjećali se kao da su u džennetu, kao da su već u džennetu. On umro sa veselem. Kakva je to tuga bila? Kakva je to tuga bila takva da je Omer izišao radijalno i rekao, ko kaže da umre, ja ću mu glavu osjeći. Ja ću mu glavu osjeći. Ne može se pomiriti s tim. Ali su se pomirili i uz Allahovu moć očuvali islam. Očuvali islam, nisu se razjedinili. Dakle, može biti nesporazuma, može biti nesuglasica, ali se mi uvijek vraćamo, pojimte na azatum fi šeji in farud duhu ila Allahi wa Rasul. Ako se u nečemu ne slažete, vratite se kome? Ne mojte šeitana slušati. Strpi se malo, smiri se. Otiraj šeitana. Vratite se Allahu i njegovom poslaniku sa sebe. Neka oni presude. Zatim, braćo, na tragu svega ovoga što smo kazali do sad i ovoga što se desilo večeras, želim upravo da govorim o jednoj stvari koja je za nas vrlo bitna u ovome vremenu. A koja fali kod mnogih muslimana. A to je istinska ubjeđenost. Dakle, jekin i sigurnost u Allahovu pomoć, u Allahovu podršku i u pobjedu islama. To je ono što danas fali mnogim muslimanima. Osobina, dakle, koja danas fali kod muslimana. Zašto? Zato što muslimani ne poznaju istinski islam. Ima vjerovanje, ima ibadeta, ali nema istinskog ubjeđenja i oslonca na gospodara svjetova. Često puta dođem u takvu situaciju, ne uzgleda da se posumnja, pa dobro što nam rade neprijatelji, pa muslimani poniženi, pa nam čini ovo problem. Je li ovo istina ili nije istina? Zašto smo poniženi? Ne, nema jekina istinskog osnovca na gospodara svjetova. Kad ga ima? Mi se na kraju pouzdamo u Allaha. Ako smo sve isplanirali u dunjaločke naše potrebe, sve nam ide po taman, sve u redu, na kraju ne fali se oznog na Allaha i već maša Allah, sve je super. Alhamdulillah. Hvala Allahu Đelešanuhu. A kad ne ide po taman, da ne ide u redu, onda se neće nikad ni sjetiti gospodara svjetova. Na uzubi. Dakle, mu'min je ubijeđen da Allah stvara i rastvara. Da on daje iskušenja, da daje vlast, da oduzima vlast. Kada je rekao, objavio gospodar svjetova, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ. Reci, o ti koji svu vlast imaš, ti vlast daješ kome hoćeš, a oduzimaš od koga hoćeš. وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ. Ti uzvisuješ koga hoćeš, a ponižiš koga hoćeš.
bijedike l'hajr, u tvojoj ruci je svako dobro. Inne kala kulli shay'in qadir. I zaista sve, i zaista sve možeš. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji daje dobro, koji pomaže istinske, istinske vjernike. Ispravi vjernike zna i ubijeđen je da ga Allah subhanahu wa ta'ala neće nikada izdati. Ma kako teška iskušenja bila. Ma kako teška iskušenja bila, on je siguran u Allahovu pomoć, u Allahovu pomoć i pobjedu, pobjedu. Naša vjera, naše pouzdanje u Allaha treba da bude ovakvo, pa ćemo navesti nekoliko primjera. Kakvo je bilo pouzdanje Nuh a.s. Nuh a.s. 950 godina pozivao svoj narod. Kao poslanik 950 godina. Odazvao mu se 12 ljudi. Nakon toga on gradi lađu. Gradi lađu gdje? Na kopnu. Nigdje vode, nigdje mora. Kada su njegov, kada je njegov narod nevjernički, džahilski, zaslijepljen svojim kufrom, prolazio pored njega i smijavali se još više i govorili, eto jesmo rekli da on nije, da on nije baš sav. Nigdje vode, nigdje mora, on gradi laž. On gradi laž. Čekaj Nuh alejhi selam, ako se vi danas smijavate i rugate, i mi ćemo se vama sutra rugati. A vidjet ćete koga će teška patnja snaći. Vidjet ćete ko će biti kažnjen. Nema ni trunke šubhe da će Allah pomoć stvar islama. Da će Allah pomoć istinske vjernike. Nimalo, vallahi, niti mu smeta to što ga neko pljuje, što ga neko vriježa, što, ga, što mu govori ovu ili onu. Siguran da će Allah Đelešanhu dati pobjedu i da će kazniti nevjernički narod. Mada je njemu opet žao tog naroda. Ali što neće vjeru, neće vjeru. I sigurno da će oni biti poniženi. I bi, jesu bili poniženi? To znaju sve generacije. Svi ljudi znaju šta je bilo s njihovim narodom koji nije htio vjerovati. Zatim, naš iman, odnosno uzor, kad je u pitanju pouzdanje i tevekul na Allaha Đelešanu, i sigurno da će ova stvar biti gornja, da će ona uspjeti, jeste Ibrahim a.s. Ibrahim a.s. kao mladić je bio bačen u vatru iz katapulta. To nam je poznato, jel? U rasplamsalu vatru. Kada je bačen u vatru, došao mu je Džibril. I kaže, o Ibrahime, treba li ti pomoć? Tada, zamislite, zamislite, dakle, toliku vatru, takvo iskušenje i takvu kaznu, da u takvoj situaciji bude toliko priseban. Toliko pri... Mi, kad nam se guma probuši na putu, izgubimo prisebnost, a kamo nešto drugo? Kad nas policija zaustavlja, gotovo. Onakve, ne znam šta ću, tresu se odmah noge. U takvoj situaciji kad je u vatri, prisebnost svoju zadržava i kaže, o Džibril, ako je od tebe, ne treba. Ako je od Allaha, treba. Ako te Allah poslao da pomogneš, treba onda. Subhanallah. Dakle, to je zaista ibret. Ibret i u, ne bi ga Allah džaba spomenuo. Kao uzora naši, kao oca tevhida, koji ga spominje gospodar svjetova i njegova iskušenja. U takvom iskušenju moraš biti prisman i znat zbog čega trpiš. Zbog čega trpimo? Sve ovo što nas dešava na dunjaluku. Ako mi trpimo, zar nevjernici ne trpi? A mi znamo što nas čeka i što budemo strpljivi na Allaha Đelešanu. Nema sumnje da će pobjeda Islama doći. Ali što je korist? Nek sutra dođe pobjeda Islama, ako mi nismo dali svoj doprinos u tome. Neću imati nagrade. Neću imati nagrade. Ti kad najdeš pored džamije, nisi je ti gradio. Nisi nijednu ciglu gradio. A diviš se, jest lijepa. Mašallah ljepoti. Ali nema tvog udjela tu, jarane. Nema ni nagrade za tebe. Nema ni nagrade za tebe. Dakle, tako isto, kada će u islamskoj državi biti, neće biti iskušenja, neće biti fitne, neće biti, hoće. Postojala islamska država kroz vjekove, jel tako? Ali su muslimani međusobno i svađali, i ubijali, i opet je bilo fitni. Takav je dunjaluk, takav je ljudski život. Zatim, primjer Musa a.s. Musa a.s. vodi svoj narod, poroj, izvoji gotovo iz Egipta, od faraona. I vodi. Za njim faraon sa milionskom vojskom. Kad su došli do mora, nema dalje, more. Okrenuo se, faraon, tutni vojska, ide. Nestala samopouzdanja. Ljudi, vjernici, da nisu vjernici, ne bi ga slijedili. To je najtoš, najbolji ljudi bili tog doba. Šta kažu? I na, daj mu direku. Gotovi smo.
gotovi smo, nema za nas spasa. Šta kaže Musa alejhi selam tada? Kella, inne maja rabbi se jehdin. Nije tako kako vi govori. Nismo gotovi i nismo potopljeni. Nismo izgubljeni, neće nas poubijati. Zaista je moj gospodar sa mnom, on će nas uputiti. On će da izlazi iz ove situacije. Ako se na Allaha osloni istinski, Allah mu daje izlaz iz svakog stanja, iz svake situacije. Allah žele su to more koje ti vidiš kao prepreka. I zaista je prepreka. Utopit ćemo se svi ako gledamo kroz more. Ne, Allah će dati kroz njega 12 staza da vi prođete. A to more će biti smrt i kraj, ponižavajući kraj za faraona, koji je govorio, ja sam Bog ovog mora, ja sam njegov vlasnik. E ti valovi za koje smatrao da su njegovi, da su njegovo roblje i da je on toga vlasnik, oni su ga ugušili. Oni su ga ugušili. A spasio se Musa alejhi selam, Allah je dao izlaz iz te situacije. Zatim, Hađer, radijallahu ta'ala, Hađer, koji je Ibrahim alejhi selam, kao ženu, koja je tek rodila dijete, s malim djetetom, odveo u pustinju gdje nema nigdje ništa. Prema šta pita Hađer? Ibrahim, Allah emereke hada, Allah ovo naredio, da nas ovdje ostaje, u ovoj pustinji sa ovakvom, s mene, sa ovim malim djetetom. Ibrahim je sam rekao, na, jest. Kaže Hađer tada, idem, la yudayyan Allah. Onda nas sigurno neće izdati. Neće nas sigurno izdati. Spominje se jednoj predaji da je došao melek Džibril. Pošto je Ibrahim bio poznat i stanovnicima nebesa i zemlje. Pita je, ko te je ovdje ostavio? Kaj Ibrahim je ostavio ovdje? A Džibril zna dobro Ibrahima. Kaj, što te Ibrahim? Kome te ovdje ostavio? Kaj, ostavio mi Allahu Đelešanu Najman. Evo onda nećeš sigurno stradati. Ne boj se. Došao je Džibril kao podrška da je kaj, sigurno neće stradati. Ali ona svakako bila uvjerena i čvrsto vjerovala u to. Musaova majka, dakle ne samo poslanici, mi kao poslanici, oni su imali objavu, Allah je samo slova Džibrila kao podršku. Žene, i to ne muškarac, nego žene mu'minke. Musaova majka rodila dijete, tek rodila i zadojila. I onda ga mora baciti u more. Mora ga baciti, ne znaš, jer faraon ubija svu mušku djecu. Zamislite majku kako voli svoje čedo, kako voli svoje dijete, kako s nestrpljenjem čeka taj trenutak da se ono rodi. Odgaja ga, po njenim srcem raste, ono, čuje otkuca njegovog srca. Kad se rodi muško dijete, zdravo, lijepo, mašallah. Rodila ga, nosila ga 10 mjeseci u svojoj utrobi, rodila ga i ona ga valja baciti u vodu. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala za nju kaže, zamaglo je srce, nije puklo, da je Allah nije učvrstio. Dakle, da se nije istinski oslonila na Allaha Đelešanu, nema svoju da ne bi puklo majčinsko srce. Allah Đelešanu je htio da taj sanduk sa djetetom dođe pred kuću onoga koji ubija mušku djecu. Koji ubija mu, izdaje nared. I šta? I da on odgoji to djeto. Da on odgoji to dijete. Da se vrati svojoj majci i da ona sa svim počastima bude ugošćena tu na dvoru faraonovu. I da ga onda odnese i da on odraste tu i da kasnije dođe da porazi faraona. Kasnije dođe da porazi tog faraona. Dakle, Allah Đelešanuhu sigurno daje izlaz iz svake situacije. I to vjernik mora znat. A Allah mi, braćo, to nama danas fali. Je li tako ili nije? Tako je. Dakle, moramo sebi priznat, polazim od sebe, dakle, zbog sam uzeo ovu temu. Zato što nas svi upata malodušnost u najtežim trenucima. A to ne smije biti. To ne smije biti, ako je čvrst iman, nikada, vallahi, veza sa Allahom se ne može prekinuti. Ne može. Jer sve kad ti te šeitan ne znam koliko odvodio, kad ti ne znam kako teško učinjenje, Allah daje da se ne prekine veza sa gospodarom svjetova. Čak u snu. Koga od nas nije napadao džin i šeitan u toku sna, u toku spavanja, jel? Dođe kakva pritišće, nešto davite, ubijate, jel? Nijedan muslima nema, a da mu Allah žele se ono je obuči, čak da usnu uči Eudu billahi minash shaitanir rajim, kul Eudu rabbi al-falaq, kul huwallahu ahad, jel tako ili nije? Dakle, Allah čak usnu, nisi ni svjestan, ali Allah ti daje izlaz i da otjeraš šeitana, da se sačuvaš tog iskušenja. A kamo li na jav? Dakle, čovjek mora biti siguran u Allah žele se ono.
njegovu pobjedu, njegove istine i u podršku istinskim vjernicima. Zatim, sigurnost, braćo, da je Islam jedino ispravna vjera. Da Islam samo čovječanstvu može ponuditi istinsku sreću, istinski prosperitet, istinski mir, istinski prosperitet i sreću i u ekonomskom pogledu, i u moralnom pogledu, i u vjerskom pogledu, u svakom drugom pogledu. Nema ideje, vallahi, na zemlji. Čovječanstvo danas grca u mukama. Ne samo muslimani. Guši se čovječanstvo. Ja sam pričao braći neki dan kad je onaj bio dan sidi, dan borbe protiv sidi, jel? Stiže poruka, jel, od UNICEF-a, jel? Vjerojatno ste i vi dobijali te poruke. 2,2 miliona djeci boluje od HIV-a. Od tog virusa. Šta vi radite da se to ne desi? Poruka. Čuj, šta mi radimo? Šta vi radite da se to ne desi? Kako ćemo mi nešto učiniti? Kad je vlast danas i moć na dunjaluku u rukama oni koji šire sidu. Otvorili ste vrata svih zala, svih poruka, nemorala, alkohola, droge, prostitucije. I onda kad se omladina zarazi, u najboljim godinama, vallahi, postaje čovjek invalid. Onda gradite im ustanove da ih liječite. I onda ljude educirate i podučavate kako će se ponašati prema toj omladini. Ne smijete ih ponižavati zato što su oboljeli, ne smijete ih izbjegavati. Šta je korist što ja njih ne izbjegavam? Neću ga izbjegavati. Ali to njemu neće pomoć, on je obolio, on je invalid. Od njega nema ništa. On je na teretu društvu i sam sebi na teretu, jel tako ili nije? Umjesto da u toj svojoj mladosti, u najboljoj snazi, bude koristan član društva. Da daje svoj doprinos kao inženjer, kao učitelj, kao automehaničar, kao profesor, kao... Jel tako? On pao na postelju. Moram društvo, on je mu brinut. I pare izdvajat silne za to. A vi otvorili sva vrata zla. Sva vrata zla. I onda na ulicama prodajete šta? Šta prodaju? Kontraceptivna sredstva, jel? Kondome, podučavaju djecu u petom i šestom razredu, seksualno obrazovanje. Znači, guraju i taj nemoral. Guraju i vallahi da se zaraze sidom. I misle da će ih spasit kondom od sidi. A ono u petom i šestom razredu, djevojčica i dječak, već znaju, ništa nije sveto. Kad nema morala. Sve znaju. Muško, žensko, žensko, muško. Jel tako? I kroz filmove, i kroz internet, i kroz ponašanje čak učitelja i nastavnika po školama. I onda ti prodaje to, a neće da stane istinski na put tog nemorala. I čak se bore protiv onih koji govore protiv tog nemorala. Ne daju, nema dakle bez islama. Dok čovjek ne povede, a moraju ti ljudi lutat, kad ne znaju istinu. I čovjek sebi traži nekne zadovoljstvo. Jer misle da ljudi pije alkohol zato što vole alkohol. Ne zna istinu, tu traži utjehu. Kad ga savladaju problemi, nacugaj se, veli gotovo je onda. I zaboravi probleme. Kad se otriježniš, onda još veći problemi. Onda još veći problem. Daj, priđi dakle tom čovjeku. Allah je stvorio čovjeka, zna što mu treba. Upozori ga, posavjetuj ga, budi lijep prema njemu, ponudi mu islam, pa ćeš vidjeti kako će biti koristan član društva. Znači kako će biti trezan i normalan. I normalan i sigurno od njega neće zavoditi glava nikoga. Niće kako što to nije društvo. Dakle, bez islama ne može društvo ići naprijed. Zatim, braćo, sigurnost u sebe i samopouzdanje. To fali za nas muslimanima. Muslimani nemaju samopouzdanje. Padaju na svim ispitima, popuštaju i kad treba i kad ne treba. Odnosno, zatižu kufur kad ne treba, a popuštaju kad treba. I političari, i ulema, i običan svijet, inteligencija i tako dalje. Nemaju ideje vodilje, nemaju principa, ne znaju zašto se bore. I onda bitno je samo da sam živ. Za zadržanje svoju fotelju, svoj posao i tako, do smrti da životare i gotovo. A šta će biti sa ostalim muslimanima, sa ostalim ljudima, sa našom državom, sa ummetom, to nas ne zanima. Dakle, taj duševni poraz koji usvijaju muslimani vrlo je opasan. Vrlo, to samopouzdanje ne znači oholost, nikako. Ne znači uznositost. Musliman može biti ponosan, a ne može biti nikad ohol. I ne smije biti ohol. Nego to je sigurnost i ubijeđenost da sam na pravom putu ako sedim islam, makar i sam bio.
i neću se osjećati poniženim. Živim u sred Njemačke, u sred Engleske, u sred Amerike, nema nikoga, sam ja kao musliman. Wallahi, neću da oborim glavu. Hoću da ponosno hodam. Hoću da ponosno hodam. Ne ohol, ne ohol. Neću nikom štetu na njih, ali hoću pozivati ljude. Hoću im objasniti šta je islam. Hoću im objasniti to što sam ja, šta ja to slijedim. Zašto ostavljam grijeh? Zašto ostavljam nemoral? Zašto klanjam pet puta dnevno? Zašto se čistim i svoje tijelo i svoju dušu? Zašto neću da budem lopov? Zašto potenciram na pravdi, na poštenju, zašto odgajam tako svoju djecu? Dakle, ponos, jer znam da se ubijeđen sam da je to istina. E, to je to samopouzdanje koje mi moramo vratiti kroz istinsko razumijevanje vjere i slijeđenje, slijeđenje principa, principa islama. Jer onaj koji je na istini, on zna da ne može biti poražen. Ne može valla, ne može neko poniskati, ga svi ponižavali. Zato što zna da ga Allah voli. A kaže poslanik s.a.v. onoga koga Allah voli, on obavijesti Džibrila i kaže mu, o Džibrile, ja volim toga svoga roba i ti ga zavoli. I ti ga zavoli. A onda Džibril obavijesti sve stanovnike nebesa. A ko stanovnice nebesa? Meleki, subhanallah. Na svim nebesima, na svim nebesima, jedni su na seđdi stalno, do kijametskog dana, jedni su na ruku, jedni na kijamu. Kada ih Džibril pozove, svi će ga čut. Reče, o stanovnici nebesa, Allah voli tog i tog roba i vi ga zavolite. I vi ga zavolite. I ta se naroda prevese na stanovnike zemlji. I on je omiljen i kod ljudi na zemlji. I braćo, onaj rob kojim se bave stanovnici nebesa, kojim se bave stanovnici nebesa i oni ga vole i staju na njegovu stranu, pa šta mu mogu stanovnici zemlji? Šta mu mogu ovi smrtnici na zemlji? To je sitna boranija, ne mogu vallahi ništa, ne mogu ništa, jer Allah Dželešanuhu štiti i čuva takvog čovjeka. Dakle, taj duševni poraz, onda može biti uzrok dva ekstrema kod nas. Predamo se poniženju i kažem, dobro, šta bi? Ne možemo mi promijeniti situaciju, to je kader. Allah tako određe i trpi, i trpi. Poniženje vallahi, makar bi on znao kako. I druga stvar, u tom haosu, ne znam šta ću uraditi, idem ja silom, ja stvar. Znam da ne mogu, ali idem na nepravedan način i kako Islam nije propisao da ja nešto uradim, da čafire zaplašim i da dovedem mi stvar u red. Ne može tako. Ne može tako, nego musliman se mora ponašati u skladu sa šerijatom i sa sunnetom poslanika s.a.v. u svakoj situaciji. Bio pobjednik, bio poražen, mora ljudima nuditi istinu na pravi način. Ima koliko, braću, istina bila ugrožena, a danas izgleda da je ugrožena, ona će na kraju pobijediti. Kaže uzvišeni, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلِ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقَ. Reci, došla je istina, nestalo je laži, laž zaista nestaje, nestaje. Allah će ju prav pretvoriti, danas ili sutra, danas ili sutra. I kaže uzvišeni sura Anfal, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ لِيَصُدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ. Nevjernici troše svoje imetke. Zašto? Da bi odvraćali od Allahovog puta. Troše li? Ja šta se čovječe? Troše u naoružanje, iscrpljuju se, umaraju se, sve potroše, i pamet, i novac, i sve što imaju. Allah kaže u suru Al-Fatiha, فَسَيُنْفِقُونَهَا. Potrošit će ga sigurno. Sve će potrošiti. فَسَيُنْفِقُونَهَا. Potrošit će oni taj svoj imetak. ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَ. Zatim će tugovati. Potrošili, nisu ništa ostvarili. Nisu ništa ostvarili. Zatim će tugovati. ثُمَّ يُغْلَبُونَ. Zatim će biti poraženi. وَالَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ. A zatim će nevjernici u džehennem biti bačeni. Troši, umaraju se. Na kojem putu? Allah i na šeitanovom putu. I ne dodije. Ne dodije. Mada će se kasnije na kraju razočarati. Oni sve to radi, ali mi to moramo znati. Oni su naši prirodni neprijatelji. I što nam je čudo što nas napadaju? Do koga je? Do koga je ovdje? U čemu je problem? Problem je u nama. I vada krivimo drugi. Oni su krivi. A vidi da smo mi krivi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je bilježman Malik svom Muvatau, ali od Allaha sam tražio tri stvari. Dvije mi je udovoljio, dakle i primio je dovu, obet, a jednu nije. Molio sam Allaha da ne uništi moj umet glađu.
I Allah Đelešanu je udovoljio, neće ovaj umet sigurno umrti od gladi. Ne trebamo se od toga bojati. Od umiranja od gladi nećemo sigurno od toga skapati. Molio, jer Allahovo je to obećanje. Allahovo je to obećanje. Molio sam svoga gospodara da moj umet ne uništi na način da se protiv njega skupe vanjski neprijatelji pa da ga uništi. Pa mi je Allah primio dovu. Wallahi, kad bi se svi skupili da unište umet, ne mogu ga uništiti. Ne mogu ga uništiti jer to je Allahovo obećanje i vidite da je tako. Vidite da je tako. U Bosni se bili skupili, dobili nas u Filđan. Nema dani, nemaš izlaza nigdje. Pa poraženi neprijatelji. Pa pobrali zube svoje tu. A poslije toga mi sami sebi skačemo u stomak i nećemo da idemo onom stazom koja je za nas izvor ponosa. Zatim, treća stvar, molio sam Allaha da ne uništi moj umet međusobnim njihovim sukobima. Pa mi nije primio dovoljno. Zašto? Znači, loptica je u našem polju. Kod nas, do nas je. Do nas je. Ako mi budemo slijedili Kur'an i sunnet, Allah je mogao da je htio svi ljudi učiniti i da se ne svađaju i da se ne razilazi i da na kraju svi za, da uopšte ne stvori džehennem, nego svi budu za džennet. Nego to je mudrost gospodara svjetova. Da se čovjek svaki potvrdi kroz svoje djelo. Dakle, do nas je, nije do nevjernika, vallahi. Ako budete, znači, jedinstveni, kaže uzvišeni. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Ne bojte se, ne tugujte i ne žalostite se, vi ćete biti gornji. Kada? إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Ako budete istinski mu'mini, u to nema nikakve sumnje. Znači, loptica je u našem polju, do nas je. Ako mi budemo prihvatili čvrsto Kur'an i sunnet, pobjeda će doći danas ili sutra. Na kraju krajeva rezultati nisu kod nas, kod Allaha dželešanu, naše da radimo, naše da radimo. Mi ne moramo dočekati taj dan i ne nadamo se da ćemo ga i dočekati, ali će istina sigurno pobijediti. Ali da mi sebi stvorili bolji ambijent na dunjalu i da ne bi imali nevjerni sutra dokaz protiv nas, nego da se opravdanje kod gospodara svjetova, moramo pozivati u islam, raditi i truditi se koliko možemo, odgajati naše porodice, naše mlađe naraštaje, ustrajati na ovome putu, inša Allah, i Allah će dati sigurno izlaz. U to nema nikakve sumnje. Molim Allah da nas učvrsti na putu Kur'ana i sunneta, da učini da se islamski ummet vrati na ispravnu stazu. Molim Allah dželešanuhu da nas učini sebebom upute drugih ljudi i sebebom velikih dijela koja će pomoć ummetu i čitavom čovječanstvu da ugleda pravi put i da izađe na pravi put. Molim Allah da nas oprosti grijehe i da nas uvede u džennet. Zatim na hej, da Allah smanite Allah najveći profesora Bušatića za ovo izvrsno predavanje. Nadam se da će nam pomoć i da i mi se uputimo na pravi put inšala, odnosno da krenemo stazama kojim je i on krenuo. Burum, ako ima pitanja oko teme ili izvan teme. Možda je malo nezgodno, jel? Tijesno je... Možete i na makedonskom jeziku, nije problem, prevešćemo. Cijelu noć da budu mogli, nije tesno. Zabaj, onaj, ako će vam biti lakše, i ja ću ustati, pa ću ja stajat, onaj... Budem brat. Sve je jasno, jel da? Ti vidite na čija, jel? Bolje vaš. Jeste svi iz Labuništa ovdje? Ili onaj... u ćošku. Nakon evo 18 godina ponovo ovdje u Strugi. Poznajem dobro ovaj Prangovo, Sveti Naum, ovaj, kako još ima ona visoka kuta gora na Jablanica, onda ima... Tri širka, tu smo s konjima, moram je rano, moći zvonaj. Koliko ima Lagunište? Koliko ima Lagunište, stanovnika? 7,5 hiljada. Maršal, to je grad, nije selo. Kako se zove ono strelište pored Ohrida, to se samo zaboravio. Andon Duku. Mjesto. Strelište gdje se voli barake, po srednje škole ima strelište na stavu.